Drugog dana konsultacija o mandataru nove vlade, predsjednik Srbije Aleksandar Vučić prvo se susreo sa delegacijom Saveza vojvođanskih Mađara. Dogovoreno je da ta partija bude dio vladajuće većine u Skupštini kao i da bude u vladi. Mi u toj budućoj republičkoj vladi želimo da preuzmemo deo odgovornosti kao što smo to činili u prethodnom periodu sa učešćem u radu ministarstava sa državnim sekretarima. Očekujem da, kao što smo to radili i prethodnih puta, definišemo koalicioni sporazum koji ćemo potpisati, koji je i u prethodnim periodima bio neka vrsta putokaza u političkom delovanju, u zakonodavnoj delatnosti i obavljanju različitih drugih poslova vezanih za kompetencije i vlade i skupštine. Predsjednik Vučić potom je razgovarao s delegacijom zavetnika koja će ostati državotvorna opozicija. Spremna da pruži podršku odbrani državnih i nacionalnih interesa, pre svega zajednički da očuvamo vojnu neutralnost, ustavni poredak Republike Srbije, Kosovo i Metohije u sastavu naše zemlje, porodične vrednosti, ali naravno da se zajedničkim snagama odupremo i spoljnopolitičkim pritiscima. Uslijedio je i sastanak s predstavnicima koalicije Patriotski blok koji učine Dveri i POKS koji predvodi Žika Gojković. Ne želi biti bilo kakav dio vlade kontinuiteta Srpske napredne stranke koja je, kako kaže Obradović, upropastila zemlju. Vlada, ako nastavi putem kojim je do sada išla, onda nas čeka ozbiljan kolaps na zimu i to će biti pad vlade kao što vlade padaju širom Evrope, pašće i ta nova vlada Srpske napredne stranke ako predsjednik ne bude nešto počeo konačno da menja. Inače, Savez vojvođanskih Mađara imaće u parlamentu 6 poslanika, zavetnici 10, koliko će imati lista Patriotski blok za obnovu Kraljevine Srbije.